10 sekundi, gospodine Vukanoviću, izvolite. Ja se nadam da gospodin Todorović neće kao nekad Maksim Skoko da mi se izvinjava jer sam bio u pravu i kaže sve što se govorio za Đokića je tačno, tad sam morao da ga brani ili je to naređivao porukom. Dakle, ja govorim gospodine Todoroviću... Molim vas, gospodine Vukanoviću, govorim, u redovnoj diskusiji da se ne vraćamo nećemo, na dakle, replike u redu. Ja sam samo saopštio gospodine Šuliću, samo sam saopštio zvaničan podatak koji sam dobio iz policijske uprave Trebinje, zvaničan dokument, šta u njemu stoji. I postavio pitanje kako je moguće da taj predmet 3 godine tapka u mjestu i čeka se da zastara, jer sad kad su počela suđenja, ljudi koji su osumnjičeni su oslobođeni zbog zastare. I rekao, logično, umjesto da je gospodin u zatvoru, zbog toga i zbog diplome, on sjedi ovdje, drži moralne pridike. Dakle, ja ću vam pročitati vijest od 29.12.2011. godine u kome se kaže da je specijalno tužilaštvo Republike Srpske samo dan ili dva nakon što je preuzelo predmet od SIPE donijelo odluku da zbog nedostatka tobož dokaza obustavi istragu, donijelo je naredbu o obustavi istrage u krivičnom predmetu protiv Milorada Dodika, Mladena Lazandića, Nedeljka Čubrilovića, Fatime Fatimbegović, Milana Dakića, Aleksandra Džobića i Dragana Davidovića. Dakle, na sve to tu odluku, tada sad predsjednik suda, a u to vrijeme ministar pravde je izjavio sljedeće. Ministar pravde Đerdan Smerma izjavio je da su svi svjesni da će specijalno tužilaštvo Republike Srpske imati određene pritiske u javnosti zbog obustave istrage u predmetu protiv Dodika i ostalih, te naglasio da on garantuje da je ta pravosudna institucija postupila u skladu sa svim zakonskim propisima. Kada je predstavnik SIPE, citiram, na nezakonit način podnio krivičnu prijavu i predao je tužilaštvu Bosne i Hercegovine, Ministarstvo pravde Republike Srpske reklo da apsolutno nema ni jednog elementa krivičnog djela. Na osnovu vještačenja specijalnog tužilaštva koje su probili za jedan dan, utvrđeno je da nije bilo tobož elemenata krivičnog djela Dodika i ostalih, izjavio je Selman. On je rekao da su svi koji su optuženi bili politički procesuirani u pravosudnim institucijama na nivou Bosne i Hercegovine. Ministar saobraćaja i veza Nedeljko Čubrilović rekao je da je od novinara saznao za specijalno tužilaštvo naredilo obustavu istrage u krivičnom predmetu zloupotrebe položaja. Dakle, naš predsjednik je tad bio neupućen tobož kao kokoštunica. Dakle, kad pitate danas njegovog nasljednika, ministra Kasipovića, o određenim sudskim procesima, on kaže, ja kao ministar pravde ne smijem da ulazim u pojedine sudske predmete. Kako je njegov prethodnik, a sad vrhovni sud, zapravo prvi čovjek najvažnije pravosudne institucije u Srpskoj, mogao da komentariše i da štiti takve odluke krivosuđa i da kaže da ulazi u predmete, vrši pritisak na sudije, tužioca u tom predmetu. Kako taj čovjek koji je tad bio ministar pravde i tako je otvoreno branio Dodika, vršio pritisak na sudije i tužioce da ga oslobode, podsjetit ću, krivična prijava u dogovoru Dodika je zategovom situaciju na ivici rata, rekao neće dolaziti svi, to je bilo na ivici rata i pod njegovim pritiskom, ucjenama i ultimatumom SIPA i tužilaštvo Bosne i Hercegovine predaje taj predmet specijalno tužilaštvu, a specijalno tužilaštvo Republike Srpske za jedan dan donosi odluku, pregledalo je, znate koliki je predmet, ovakav. 1000 i kusur strana. Za jedan dan tužilac Bajić, koji sad obavlja neku funkciju, kaže nema ništa, ja pregledao 1000 strana za jedan dan. I taj tužilac, nažalost, i dan danas je zaštitnik ključnih mafijaša i kriminalaca u ovoj državi. Dakle, samo zbog ovog, Đerdan Selman ne bi mogao biti na čelu te pravosudne institucije. Danas, kad mi govorimo o pravosuđu, zanimljivo, na današnji dan je preminuo Gavrilo Princip i dakle mnogo je razlika, mnogo je stvari koje se ponavljaju nažalost godinama i decenijama, vijekovima. I ja bih samo završio svoje obraćanje jednim citatom od Andrića koji će biti poučan. Kaže, služeći se malo svojim smicalicama, a ovo je znakovi pored puta, vrlo poučno. Danas sam vam želio govoriti nešto pošto je baš danas preminuo Princip, ali nije mi se dalo, odložit ćemo tačku pa ćete se strpiti do 11. Biće vrlo zanimljivo paralela između Principa, Osmana Čikića, Avda Sumbula i odnosa između Srba i Bošnjaka, ali to ćemo zastaviti za 11. Onda ću danas da vam citiram samo za kraj
znakove pored puta koji kažu, Andrić kaže, služeći se pomalo svojim smicalicama, malo vašom glupošću, pohlepom ili nekim drugim vašim porokom, odvedu vas zli ljudi daleko u pustinju, gdje nema ni svjedoka, ni svjetlosti, odakle se ne može nikakva pomoć dovikati, gdje čovjeka ne štiti nikakva, ni najosnovnija ljudska prava. Tada ste u njihovoj vlasti, u njihovim rukama i mogu od vas da rade šta god hoće. Čovjek u kome je nagon odbrane, bar malo živ, nastoji da od takav položaj nikad ne dođe i zato se drži pravog puta osvjetljenih, nastanjenih krajeva. To naravno još ništa ne znači da se nešto slično ne može i vama desiti. Može i ponekad se dešava. Ali tad bar imate utjehu. Niko ne može reći za njega da je poginuo uludo i glavu na ludo izgubio i da je bio saučesnik u sopstvenoj propasti, propasti društva. I mi nećemo da dozvolimo, ja prvi, da nas vi namamite u vaše blato i da budemo saučesnici u propasti ovoga naroda. I mi se držimo, nemoj da mi dobaciva dok ja pričam, Đokić, nijedne da ga nisam čuo više. Nijedne! Gospodine nijedne Vukanoviću, da nisi progovorio. Oduzimam vam sad riječ. Dok ja... Gospodine Vukanović, oduzimam vam riječ. Gospodine Đokiću, da ste pratili, znali bi da gospodin Vukanović ima 5 minuta i 50 sekundi i nije potrebno da se dobacuje s jedne ili s druge strane.